predstavnici ekipa nek dođu ovdje kod mene. Hvala i slava plemenito milostivom gospodaru svih svjetova i neke salavat i selam na poslanika Allahovog miljenika, na njegovu časnu porodicu, ashabe i sve koji ga sjede s dobrom do sudnjega dana. Ispred Medlisa Novi Pazar u svojstvu glavnog imama prije svega želim vam dobrodošlicu i kao što znate ovo je treći turnir nakon nove hidžreske godine, to je 1441. godina. Naravno, islam kao univerzalna vjera, ona pokušava i trudi se i hvala Allahu dželešanu uspjeva da potpuni sve segmente čovjekovog života i ona se trudi da čovjeka učini onako kako je Allah dželešanu stvorio, dobrog Allahovog i jakog roba, i zato islam također se trudi i nastoji da brine i o duši, onako kako brine o duši, brine i o tijelu. Upravo zbog toga mi želimo da budemo jaki muslimani, jednom kao pojedinac, a drugoj kao zajednica. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da jak musliman je kod Allaha mnogo bolji i draži nego slab musliman. Shodno tome, ja vama želim prije svega jednu bratsku igru, fair igru, i da se ako Bog da inša Allahu ta'ala družimo, i naravno želim isto da najbolji i pobjedi. Ja ću nakon ovog mog kratkog govora i zvanično otvoriti ovaj turnir, s tim što ću sada dati i predati mikrofon našem dragom bratu i što ću da vam pojasni još nek par stvari. Bismillahirrahmanirrahim. Pošto nam braću uvamo, nije nam prvi turnir, znamo se, evo već treći i neće biti posljednji, kako Boga nišava. Pravila turnira su, kao i na svim prethodnim, dakle igra sa 4+1 sa jednim timeoutom tokom utakmice od jedne ekipe, znači dva ukupno. Ono što želim da skrenem pažnju jeste na pravila koje se moramo održavati, sudije je tu, kažnjavaće svako nelično ponašanje, psovka i tako dalje, već isključenje za igrača. 6 faulova je penal sa 9 metara, nakon toga svaki sljedeći faul također penal. Znači, obratite pažnju na faulove i to je u suštini 15 minuta se igra utakmica. Znači, nećemo ići na poluvrijeme, da ne bi dan gubili ili nešto iz strane, znači igrat ćemo 15 minuta po utakmici. Prvog dana, drugog dana ćemo u finalne utakmice malo povećati ovaj minut. To je otprilike to. Zamolit ću glavnog imama da svečano otvori ovaj treći hidžretski turnir.
a nakon toga ćemo terminom i zvanično otvoriti ovo i naučiti dom. Bujno. Pa eto, ja zvanično otvaram turnir, nekako Bog da pohajlu, da Allah Dželešanu da Andrić, da uspije i da Allah bude s nama zadovoljno, s lijepim nijetom, da želimo da budemo jaki, da Allah budemo pokorni i da budemo od hajra našoj zajednici. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illallah, hum Allahu ekber, Allahu ekber, wa lillahi ilhamd, Allah. Još jedno obavještenje za parking, koliko je neko parkirao dole pod pumpe da skloni auto, biće će pauk, jer dolazi im cisterna za čišćenje. Prva utakmica i otvaranje ovog trećeg biteljskog turnira je utakmica između ekipa Bera Džamije i Potok Džamije. Prije nego što počnemo sa samom utakmicom, zamolit ću nekoga iz ekipa koja je ovdje u publici da prijeđe za zapisnički stol, jer ne poznajem dovoljno sve igrače kako bi mogli da pratimo i upišemo strelce i sve ostalo. Efendije ne dođe. Dakle, još jednom kratka pravila, 4 plus 1, 15 minuta, penal iz igre se šutira sa 7 metara iz zaleta, znači ne šutira se iz mesta nego iz zaleta, a ovaj za faulove se šutira sa 9 metara, također iz zaleta, nebranjeno. Ako ste spremni, samo go. Hadži, kod tebe je palica. Samo jedan igrač, kad bude da mi kaže kada go, ko je to go, kako se zove? Ja sam tu, bo ti znaš, ja? Tu mi čuvate kablove, bo. Nemaš, brate, sediš mi na kablove. Čupačeš mi ovo sve. Tamo.
Ideja, brate, viš, evo da nam sada neka, moram pišem, onda treba... Moram jedna, znači što gledajte, ovo morate znati ko je... Jasi, jasi, evo, tu je ova, tu je ova. Ko je ovaj? Ovo je tamo mogu, ko? Aha, šta ću kada? Znači što dade go, kaži mi samo ne prezime da znam. Hoćeš vode pod noge, ono je kese sokove. E te i tu. Daj je pane to kese. Te kese dodava. Evo ovdje. Ovo, ovdje. Probaj ga doka. Jednostavno,
Kad završi jako svi sviraju.
ovom tablu, će baći s nekim peti faul za potop. Sljedeći je penal. Maksim Tarkić, ovdje ne Hadži, on svira sam, Hadži, svira sam on. Da
pravi prve utakmice u kojoj je ekipa Berat Džamije savladala Potok Džamiju sa rezultatom 1:0.